Dobro večer, hvala vam što ste došli na ovo, ne znam koji je po redu, cruising. Večeras sa nama je Ana Dana Beroš. Volio bih da o tvojoj biografiji zapravo progovorimo, koja je ogromna i zadivljujuća, nakon filmića koji ćeš nam pokazati. Okay, može? Okay, pa evo, molim vas da pogledamo filmić u miru. Zapravo, ovo je rad Ane Opalić, video snimka instalacije Intermundija sa netom zatvorenog 14. venecijanskog bijenala arhitekture. Mislim da će biti to dobar uvod u naš razgovor.
Tako reći da je ovo bila predpremijera, zapravo rad nije, ovaj video rad nije još nigdje prikazan. Prikazat će u četvrtak na obilježavanju Međunarodnog dana migranata što organizira Centar za mirovne studije u Kicu. Tako da, evo. Redateljica je Ana Okolić. Pa evo, ja bih volio da se prisjetiš još jednom, iako si puno pričala već o samom projektu. Dakle, projekt Intermundija za koji si dobila posebno priznanje, nagradu na 14. Venecijanskom bijenalu, kustos je bio Rem Koolhaas. Kako je došlo do ideje, pa ćemo poslije pričati o emocijama koje su došle u paketu sa priznanjem. Pa zapravo prije nepunih godinu dana kontaktirali su me iz ureda OMA, Koolhaasovog ureda u pripremi same izložbe. Inače, Venecijanska bijenala arhitekture koncipirana su tako da naravno uz nacionalne paviljone postoji ta manifestna izložba koja se odvija u arsenalima i tada se događaju nekakve neobične intervencije u kojima arhitekti pokušavaju svoj rad prikazati kroz prostorne instalacije. Sad koliko su arhitekti u tome vični ili ne, upitno je, ali to su uglavnom neka velika, velika imena. 2008. godine, možda nije sad nevažna ta paralela, ali Penezić i Rogina su svoj rad isto tako izlagali u arsenalima. A Koolhaas je htio ove godine unijeti istraživanje, kako kroz prezentaciju nacionalnih paviljona i kroz temu usvojena modernost, kroz prikaz prošlosti, povijesti arhitekture kroz zadnje stoljeće, znači od početka Prvog svjetskog rata do 2014. godine. Tako i u toj izložbi Mond Italija i u središnjoj izložbi koje su se zvali Elementi arhitekture, gdje su se istraživali primitive s kojima arhitekti barataju svakodnevno, podovi, stropovi, stupovi. A Mond Italija je trebala dati portret društva talijanskoga, ali zapravo kao nekakvu paradigmu općeg stanja zapadne Europe. I bilo je nekoliko podtema na koje se trebalo ili moglo reagirati, gdje su bili pozivani stotinjak arhitekata istraživača. I jedna od tih tema su zapravo bile i pred straže, odnosno centri za ilegalne migrante. I to je bila tema koja je meni bila najbliža. Nekako sam se time susretala u radu i prije u Hrvatskoj sa udrugom Ahisko 2006. godine. Čak to nekako je obiteljski vezano uz rad moje majke početkom 2000-ih, kada je radila projekt Motel Ježevo. Dakle, to je taj jedini centar za migrante u Hrvatskoj još i danas. Do toga i duboko u povijest očeve obitelji, zapravo iz tog Makarskog primorja, kada tijekom Drugog svjetskog rata cijela obitelj je bila evakuirana na afričko tlo. Tako da to, recimo, krenulo sa nekakvim prijedlogom koji je bio odobren, prihvaćen i nagrađen. Da. Zašto se ljudi smiju kada izađu iz prostora? To su vjerojatno one nesvjesne reakcije. Jer sam rad, kako je tema užasno, naravno osjetljiva, pogotovo u Italiji, sam taj otočić Lampedusa je italijanski najudaljeni otočić, on je bliži afričkom tlu nego Siciliji ili samom talijanskom kopnu. Trudila sam se u radu, znači, ne prikazati istraživanje kao nekako suho ili nekakve ustaljene arhitektonske načine prikazati istraživanje, nego uistinu u tom kratkom vremenu koji svaki posjetitelj može posvetiti nekome radu. Znači, to su 300 metara dugačke hale gdje je prikazano više od 40 projekata, zapravo pridobiti tu pažnju na neki način, prijeći preko one, da ne kažem možda afektivne empatije, nego stvarno na neki način destabilizirati i sam neki njegov identitet i zapitati se što ako i sa tim nekakvim našim labilnim mrežama sigurnosti, da zapravo ne postoji ta razlika između mene i onoga druga. Tako da to je bila ideja zapravo sa tom
iskustvenom instalacijom postići. Sad neki ljudi izdrže možda nekoliko sekundi unutra, neki izađu smiješeći se, neke strah ulaze u grupama od šestera. Što se unutra događa? Unutra se događa zapravo jedna vrlo kratka dramaturgija, ona sad ovdje nije prikazana u kontinuitetu i sam video rad Ane Opalić da je traje dulje nego ta priča. Pokušaj je, možda bih voljela prije nego što objasnim unutrašnjost, objasniti možda eksterijer, odnosno oblikovanje. Znači, unutar izložbe i svih tih projekata bio jako strogo zadan prostor koji svaki kustos istraživač je imao. Znači, on se doslovno odnosio na recimo možda svega metar širine u duljinu koju ste vidjeli gdje se nalazi ova kutija. I želje onda bile, znači, tu nekakvom vanštinom koja jest kontejnerska ili možda preabstraktna, fokus staviti na tu unutrašnjost koju su mnogi onda povezivali sa utrobom nekakvog broda, potapljenju ili slično, ali zapravo uspjeli smo kreirati, neću sad reći nekakvu šok sobu, ali uistinu kada stupite u taj prostor unutra, sa tim zvukom ili mrakom lagano gubite i odnosno vlastitog tijela i nekakve koordinate u prostoru, znači svojevrsno omamljivanje kroz još te nekakve svjetlosne efekte ili bljeskove upućuje onda zapravo točno gdje se nalazite i pojavljuju se nekakva slova koje je zapravo izašlo iz tog istraživanja koje su bitna. To je ukratko objašnjenje. Može li simulacija nelagode ljude doista barem potaknuti na osvještavanje te velike zapravo političke traume s kojim se, čini mi se, Italija ne može najbolje ni dan danas nositi? Teško mi je to reći, jer pokušali, nismo htjeli doslovno, znači ono, uvesti nelagodu i zapravo da će onda sad generirati nekakvu promjenu razmišljanja, ali uistinu taj osjećaj vam se uvuče u podsvijest i bilo je lijepo da su ljudi uvijek reagirali naknadno i kroz dulje vrijeme nakon što je prošlo zapravo na taj nekakav eksperiment koji smo proveli. Uistinu, znači, nije bila ideja pokušati simulirati pod palublje, nego upravo samo tu nekakvu jezu od gubitka onoga svega što poznajemo zapravo i olakoći toga gubitka i otpuštanja. Dali smo nekakvu okvirnu temu u ovome razgovoru, to je kao krhka arhitektura. I sad, volio bih te pitati o kakvoj arhitekturi govorimo kada ju imenujemo krhkom. Je li to privremena arhitektura, eterična, emergency arhitektura, kako ćemo ju zvati? Na što ti točno misliš kada kažeš krhka arhitektura? Pa lijepo se ovo navodi, privremena, efemerna, jer zapravo, naravno, uvijek kad razmišljamo o arhitekturi, razmišljamo o nekakvoj solidnoj gradnji, ako to mogu tako reći, krhka, opet sad uvodi nekakve rodne konotacije kojima se zapravo nisam u svome radu bavila, iako zapravo iz nekakve isto obiteljske priče ta tema je vrlo važna i naravno uvijek se borim i za ravnopravnost unutar svoje struke, ali uistinu krhka arhitektura možda je najtočnije reći efemerna, što bismo prevodili kratkotrajnom. Zapravo, arhitektura koja nužno ne mora imati određeni vijek trajanja, doduše ima i definirana je zapravo i svojom razgradnjom, kao što je ovaj projekt koji smo gledali je zapravo sada demontiran i prestao postojati. Vjera u tome da takvi projekti, takve intervencije, znači možda govorimo i u javnom prostoru, su važniji u slici grada i uopće nekakvim osnovnim osjećajima, mislim,
ne mogu sad reći osjećajima arhitekture, ali iskustvima arhitekture. S jedne strane, to je naravno vezano i time i onaj mojim iskustvom i godinama i nemogućnošću, naravno, gradnje, ne znam kakvih građevina, ali to zapravo jest neki moj životni profesionalni izbor. Baviti se privremenom arhitekturom, znači ako ulazim onda u nekakvu sferu izložbenog dizajna, iako taj naziv na hrvatskom jeziku nisam ljubiteljica scenografije ili sličnih područja. Ja sam te htio pitati da li je krhka arhitektura zapravo nužnost vremena u kojemu živimo u smislu te instantnosti potrošnje tog kapitalističkog diskursa kojemu ne možemo pobjeći i kome je zapravo krhka arhitektura najdostupnija? Pa ne mislim da je krhka arhitektura nužnost današnjeg vremena. Kroz povijest možemo gledati ono od prvih primjera krhke arhitekture, znači od starorimskih procesija do proslava francuskih revolucija, do čitav niz kroz 18. stoljeće ili ako gledamo i recentnije u 20. stoljeću zapravo te pojave opet nekakvih avangardi u arhitekturi, kad već i tada arhitekti su zapravo prestali graditi i počeli razmišljati. Znači, ta krhka arhitektura isto je svojevrstan žan arhitekture kao i papirnata arhitektura. I na neki način ona bi trebala angažirati svoje korisnike, možda čak i više nego arhitektura ovog prostorija u kojoj se nalazimo. Spomenula si interes za rodnu ravnopravnost unutar arhitekture. Mislim, poznat je seksizam i u toj branši jako je malo zapravo vidljivih, poznatih ili utjecajnih arhitektica. To nije naravno slučajno i nije samo zbog arhitekture same, ali volio bih da nam objasniš što znači imati interes u rodnoj ravnopravnosti u arhitekturi. Neobično je ako samo promatramo neka velika imena, ženska imena arhitekture svijeta, da su zapravo potekle iz strogo patrijarhalnih društava. Makar pričali o Zahi Hadid, Iračanki ili Katsuyo Sejima, Japanki. Koji su se probile. Imati interes rodne ravnopravnosti u Hrvatskoj, dakle, teško je sad ulaziti od samih početaka školovanja, koje su razlike naravno sa kolegama, bilo u posvećivanju vremena, bilo u ocjenjivanju. I zapravo, na neki način pokušati izgurati u projektima u kojima radimo, zapravo najčešće recimo i kroz udrugu Arhishodno nekako osvješćivanje o arhitektonskoj struci, o zapravo nekakvom, sad neću reći ono, profesionalnom znanju koje arhitektura donosi, prikazati ipak i tu nekakvu žensku stranu arhitekture. To su sada, da ne kažem, gotovo nekakvi stereotipi unutar naše branše u razmišljenju da projektant kao projektant, znači mi svi jesmo arhitekti, ali pojedini su samo projektanti koji konceptualiziraju fantastične građevine i ne brinu oko nekakvih detalja kako će pojedina osoba sjediti u kutu neke prostorije ili slično, jer on ima viziju. To su sad nekakvi onako stereotipni pristupi unutar same moje branše. I trudimo se ono, kroz male projekte, kroz radionice, ono, rad sa studentima, pokušati to destabilizirati. Sad ne mogu reći nekakav točan primjer, nisam bila vezana toliko uz arhitektonski fakultet u Zagrebu, ali... Unatoč tome što si diplomirala cum laude. Da. Teško je vjerovati da nisi bila vezana. Pa, eto. znači, vidi se taj trend
feminizacije struke već godinama, naravno i kroz tu studentsku populaciju. Riječ je o možda 60, ako ne i više posto studenata arhitekture koje su djevojke, mlade žene. Moram pitati, sad je to iz ovog stereotipnog polja, ali moramo se i na to osvrnuti. Postoji li razlika između te takozvane ženske i muške arhitekture, odnosno da li ta razlika vidljiva samo u procesu, a da zapravo krajnji proizvod je onda gotovo isti ili identičan i ovisan o nalogodavcu? Sad je tu puno podpitanja se postavio, izbacit ću ovo o nalogodavcu u potpunosti. Dakle, projektantski proces je individualan, kao i bilo koji čin kreacije, tako da u njemu zapravo teško mi je onda čitati ovo što pričamo ženske ili muške principe, tako usudila bih se reći da ne bi trebala ili ne bi morala postojati ta razlika. Eto. Vjerojatno će to možda naići na nekako negodovanje bilo ženske strane te priče, bilo muške, ali to je nekako moje uvjerenje. Kako si izabrala arhitekturu? To također ne znam najbolje objasniti. To je bio nekakav poriv koji sam znala od ranih godina. Moj otac je matematičar i zapravo nerealizirani književnik. Majka je kunst historičarka i onda se to gleda kao nekakav gotovo savršen spoj zapravo za studij arhitekture. Ja sam odmalena znala da želim studirati. Da pače, otac je čak i gradio suhozidene dolje u Dalmatinskom primorju i znala bih provoditi ljeta s njime, ali voljela sam uvijek nešto graditi. Doduše, s godinama čovjek odustane od gradnje, ali kada si odustala od gradnje? Svakog jutra i svakog večera onda počinje nanovo i događanje. Odustajanje? Odustajanje za počinjanje, to da. Tebe najviše nekako čini mi se zanima ta etičnost arhitekture, odnosno odgovorna arhitektura. Volio bih da malo objasniš što uopće ti termini tebi znače. Ako podrazumijevamo da načelno znamo što bi to moglo značiti, molio bih da ti objasniš svoju verziju odgovorne arhitekture. Dakle, odgovorna arhitektura, to je jako dobro pitanje, zato što više ga ne bih iz nekog aktivističkog kuta definirala, budući da naravno smatram da svaka arhitektura mora biti odgovorna. Odgovorna prema krajnjim korisnicima, odgovorna prema svim sudionicima procesa projektiranja i gradnje, odgovorna prema okolišu kojem stvari, znači ne samo nekakvom izraženom fizičkom okolišu, nego zapravo odgovorna i u stvarnosti svih tih nekakvih potencijala socijalne interakcije, znači kako odgovorna u svom nastanku, tako odgovorna i u svom prestanku, nestajanju. Arhitektura ne mora biti trajna, znači ne očekujemo neke građevine koje trebaju stoljećima stajati, gradovi se mijenjaju, znači to su sve nekakve elementi arhitekture. Naravno, ono, govoreći o nekakvoj održivosti ili ekološkoj održivosti koje treba biti dio toga, ali u svemu tome meni jeste najvažnija ta nekakva socijalna održivost. Najčešće arhitektonski projekti se rade da uvijek postoji nekakva politička volja, pokrene se nekakav projekt, a zapravo se ne razmišlja o životu te kuće nakon. Koliko će ona biti fleksibilna, nefleksibilna, kako će primati različite programe, upravo hoće li se rastočiti, rasvasti. To je glavni problem i tako treba početi razmišljati zapravo ono od samoga projekta, od najmanjega, pa da li se radilo o nekakvoj stolici koja će kasnije prerasti u krevet, znači da, tako ono razmišljati o svakom arhitektonskom projektu. Ima jedna zanimljiva teza koja kaže
arhitektura će spasiti svijet samo ako mu postane sluga. To je jedna vrlo ovako poetska tvrdnja, ali voli bi da mi kažeš kako se ti osjećaš tam te tvrdnje, što misliš o njoj. I je li arhitektura nužno u toj potlačenoj poziciji? Arhitektura ne može spasiti svijet. Arhitektura sluga, da, treba služiti nekoj svrsi. Znači, ne vidim potlačenu ulogu arhitekta u tome. Jednostavno, to se opet sve povezuje na te stereotipne slike arhitekta, znači ono muškarca, pan kreatora i koje jednostavno Boga. Ne funkcioniraju, da, koje jednostavno više ne funkcioniraju u današnjem društvu. Uh-huh. Reći mi, kako vidiš odnos te zadatosti od tog, evo, ajmo ga, svemogućeg nalogodavca i prostora mašte kada imaš nekakav naručeni projekt. O kakvim prostorima slobode govorimo? I što znači biti autorski oslobođen? Je li to važno uopće biti? To je vrlo važno, znači mogu govoriti iz svoje perspektive. Prvi puta kada sam ozbiljnije počela o tome razmišljati, bilo je prije nekoliko godina kada sam imala priliku intervjuirati Petera Cumutora u organizaciji Orisa skupa sa svojim kolegama i njega naravno bije glas zapravo vrlo, vrlo teške osobe, međutim posvjetio nam je neko vrijeme i jedna od njegovih glavnih izjava je upravo bila ta I'm not a service renderer, kao ne isporučujem, ja ne isporučujem usluge. I mislim, ruku na srce, arhitektura jest uslužna djelatnost, ali ja se tim aspektom arhitekture relativno malo bavim. Zapravo kada ulazimo u projekte, bilo da su to edukativni projekti ili mnogi kulturni projekti o kojima zapravo možda možemo pričati poslije, ulazim na način da pomirimo naravno sve te nekakve zahtjeve, ovo što sam rekao kao ono, na zahtjeve nalogodavca, da li su to zahtjevi institucije u kojoj se radi, da li su to zahtjevi privatnih poduzetnika. Da. U tome svemu zapravo treba naći, neću sada reći neku mjeru, ali zapravo ne izgubiti neko svoje, teško je reći, ideale, naravno ne ideale, ali ne pokolebat se u nekakvim standardima koje gradimo ili mijenjamo kroz život u radu, na što pristajemo ili na što ne pristajemo. Je li to prostor margine onda? Ne. Mislim, prostor margine. Na koji način misliš, je li to prostor margine? Pa ovo individualno micanje iz... Mislim, jer užasno je teško, mogu zamisliti, odbijat poslove zbog toga što ti se čini da je tvoje autorstvo prigušeno, ugušeno ili apsolutno nevidljivo. A može biti. Naravno. Poslovi se preuzimaju ili ne preuzimaju, ili recimo, teško mi govoriti iz ove arhitekture što se očekuje, što je taj nekakav odnos arhitekt-investitor. Moji kolege najčešće ono govore naravno o edukaciji investitora, koliko to traje i koje su to godine uložene, zapravo da bi se objasnilo zašto bi, sada ću totalno banalizirati, ono WC školjka možda mogla stajati uz prozor u kupovnici obasjenoj prirodnim svjetlom i da prvi susjed neće viriti, ali sad tu ulazimo u puno šire teme društvene nego što arhitektura može podržati. Ali ne postoji savršeni prostor za rad i za operiranje i zapravo i u ovim projektima kojima radim ne vjerujem da su to projekti margine, da to nije
to nije komercijalna arhitektura, ali to nisu prostori margine. Svakolika estetika je nužno produžena ruka politike, to nam je nekako jel, i teorijska i iskustveno jasno, pa bih te molio da nam daš nekakvu estetsku dijagnozu suvremene arhitekture u Hrvatskoj, onoliko koliko ju ti pratiš, vidiš, voliš, ne voliš. Svidjelo mi se da na Salonu mladih kolege Sekulić i grupa autora s njime baš su jedan plakat izložili suvremene hrvatske arhitekture i tu zapravo prikazali objekte koje su legalizirali u posljednjih nekoliko godina. I mislim to je bio kao dobar štos, ali zapravo to jest ono, gotovo realističan pokazatelj stanja stvari. Mislim, ako ćemo samo gledati zapravo i na projekte koji se jesu izgradili u Zagrebu nedavno od same muzičke akademije, dalje teško je govoriti, jer arhitektura nikad ne može biti suvremena. Koliko god ona je suvremena, ona je već u nekakvom počeku barem desetak godina. Stare su te izjave od Cedrika Prajsa koliko je arhitektura prokleto stara. Tako da, s jedne strane, znači imamo tu sliku, a s druge recimo godišnje izložbe, odnosno izložbe realizacije hrvatskih arhitekata za 2013. ili za 2014. godinu, ne biste vjerovali koji su to projekti, ali to su ono projekti koji su vjerojatno iznjedreni u godinama, možda i prije 2008. ili to su nekakvi ono specifični investitori, specifični projekti i zapravo imamo sraz dviju stvarnosti, ako uopće jednu možemo zvati stvarnošću. Ono što je novi pokazatelj zapravo sa ulaskom u Europsku uniju i sa svim tim natječajima i pristupima, natječajima koji su se nedavno ponovno počeli provoditi u Hrvatskoj, kako u Zagrebu, zapravo i drugim gradovima, pokazuju nekakav zamor arhitektonske scene i da nismo spremni na sad sve te ono rigoroznije uvjete koji dolaze. Zašto je tome tako? Otkud ta nespremnost? Da li to dolazi iz ovog zapravo zastarjelog edukacijskog sistema koji se onda pretpostavljam i aplicira na arhitektonski fakultet ili je... Ili je to pitanje mentaliteta? Šalim se. Nije problem zastarjelost edukacije. Mm-hmm. Iako sada, kao što sam rekla, godinama nisam bila vezana, znači ne mogu pravo suditi čak niti vani, niti u Hrvatskoj. Zagrebački arhitektonski fakultet je dao sasvim solidno znanje i to je bio pravi tehnički fakultet i naše diplome su vani i prije desetak godina vrijedile puno. Znači školovanje u Europi uvijek se razlikovalo, školovanje na umjetničkim akademijama, kao što je možda u Kopenhagenu, školovanje zapravo u centrima koji su više posvećeni vizualnoj kulturi, pa unutar nje je zapravo i arhitektura, do nekakvih neobičnih studija koje ono dijele nisku gradnju, visoku gradnju ili slično. Ta nekakva naša edukacija pripremala nas je gotovo na sve. Znači, ne smijemo zaboraviti da ovaj period 90-ih i početak 2000-ih, znači ono i sa tranzicijom društva i sa zatvaranjem svih tih projektantskih ureda koji su imali znanje, ono akumulirano znanje godinama, jednostavno je nestalo i sad odjednom se dogodila ta gotovo ono, situacija divljega zapada gdje se počinje sa dna. Znači, rekla bih da je to više ne samo problem arhitektonske struke, nego uistinu problem reorganizacije, odnosno disfunkcionalnosti naše države u mnogim poljima. Mislio sam te ne pitati, ali ipak ću se usuditi. Kakav je tvoj odnos prema muzičkoj akademiji? Kakav je moj odnos? Evo, tu nam je i Sandra Križić-Roban, njezin stav znamo, više manje, a pa zapravo, volio bih i tebe čuti. Ja sam čak i kao studentica bila šokirana izabranim natječajnim, prvonagrađenim natječajnim radom. Uistinu, pogotovo gledajući koji su kolege bili žiratori i jednostavno
nevjerojatna je šteta da, da se takav jedan projekt dogodio u Zagrebu. Međutim, da je situacija drugačija, zapravo da gradnja buja u drugim sferama, on vjerojatno ne bi prošao kao takav eklatantan primjer katastrofe, ali vratimo se sad na njemu, ne bih govorila o estetskim aspektima, govorila bi više o značenju te kuće koja je izgrađena, mislim, sa točnu godinu, ne znam, 62. ili 4. Vjerojatno 4. zapravo građena je po nekakvim standardima statičkima koji su vrijedili prije velikog potresa u Skopju. Znači, to je bila ordinarna skeletna konstrukcija koja zapravo nikad nije ni do kraja izgrađena prema projektu arhitekta Fabrisa, i upravo se onda dogodilo to nekako silovanje programa u konstrukciju, ako gledamo samo konstrukciju koja to ne može primiti. Znači, imamo jedan uredski sustav, skelet u koji bi trebali doći znači vježbaonice, glazbene radionice, koncertne dvorane ili slično. I onda tijekom rekonstrukcije, rehabilitacije tog cijelog projekta zapravo dolazi do urušavanja, znači nekakva konstrukcija koja je zapravo upitno zašto se i čuvala, postaje faksimilom itd. I sada zapravo dolazi do otvaranja neke kuće u kojoj se program nije dogodio. Znači, to je onaj primjer nepromišljene arhitekture, ali ne kreće iz arhitekture. To kreće iz svakodnevne politike? Iz te korumpirane mreže drugog? To kreće jednostavno iz neke ono opće nerazumnosti i uskogurnog razmišljenja, rekla bih to tako. Znači, ovo smo samo komentirali nemogućnost te konstrukcije zapravo da primi sadržaj. Mi smo komentirali niti ove sve intervencije u javnom prostoru, znači na tom prilesku kuće, ta miješanja značenja umjetničkih radova, preuzimanja umjetničkih radova. Jako je teško gledati da se to događa u Zagrebu 2013. 2014. Ali kako je moguće da se to dogodi? Evo sad, ok, znači dogodilo se, ali svi ovi koraci prije su očito debelo bili propušteni, promašeni, ljudi iz struke se nisu oglasili, i sad čak i kada se to dogodilo nije baš bilo previše, čini mi se, negativne kritike. Ili ja to nisam uhvatio? Bilo je kritike i po dnevnim listovima, no međutim, mislim, razgovaramo o interesnim poljima, dakle, ne znam što bih mogla oko toga objašnjavati. Je li uvijek kad govorimo o suvremenoj arhitekturi, evo i u svijetu, govorimo o interesnim poljima? Da li se to tako čita? Naravno. Uvjeti nisu nimalo jednostavni vani i ne postoji fair play. Ok. Volio bi da se dotaknemo i ovog fenomena legalizacije. Nije li to oksimoron, bizarnost, sav propust tranzicije koji se mogao dogoditi se nekako upisao u tu legalizaciju? To je bio ono nekakav pokušaj krpanja, jako, jako ružnog krpanja, doslovno sa tom odlukom o legalizaciji. Mogli smo komotno i taj jedan jedini ili, ne znam, jedan od dva fakulteta arhitekture u Republici Hrvatskoj zatvoriti. No, međutim, moramo razumjeti da postoje različiti tipovi ilegalne gradnje. Mislim, naravno da jednako se ne može pristupati ilegalnim romskim naseljima ili nekakvim drugim kućama od tih prestrašnih, prevelikih apartmanskih naselja koje su ono nikla duž cijele jadranske obale, a upravo se tako pristupalo svojoj ilegalnoj izgradnji. Ja u tim procesima nisam bila involvirana i točne procedure nisam upoznata s njima, ali jednostavno nevjerojatno je gledati kada cijele te generacije i mlađih i starijih kolega zapravo prošli su kroz
more i more legalizacija u kojima ljudi su to samo gledali kao nekakav papir, naravno brinuli su se za svoju, za svoju imovinu i činili su da su to nekakvi ogromni, ogromni izdaci, ali, ali šteta koja je to napravljena, to, toga ćemo biti svjesni tek kroz neke godine koje nam, koje nam predstoje. Sam Rem Koolhaas je rekao da, ovako citirat ću ga, kaže, arhitektura danas je nešto više od kartona, naš utjecaj je reduciran na teritoriju debljine svega 2 cm. Sve ostalo je u rukama drugih. Slažeš li se sa tom izjavom i kako je, kakav je osjećaj oduzete moći? Mislim, zanimljivo je da Koolhaas je dao takvu izjavu, ali zapravo ne čudi. Zapravo tako nešto. Dobro, njemu je teško to vjerovati. Da. Od najutjecajnijeg čovjeka u svjetskoj, arhitekturi. Dakle, s njime nikad nismo načistu kada, kada zapravo provocira, kada misli, kada misli iskreno, doduše. Najčešće se proziva arhitekte u mnogo, u mnogim, da ne kažem, urbano, cidima, zločinima i sl. I naravno da je velika odgovornost na arhitektima, ali nije jedina odgovornost na, na arhitektima. I vjerojatno je to bilo polučeno nekakvim umorom od silnih tih primljenih, udaraca. Upravo ta, ta domena kreiranja ili djelovanja arhitekta prikazana je kroz recimo tu središnju izložbu Elements of Architecture, odnosno osnove arhitekture, gdje je prikazano zapravo kroz razvoj tehnologije, kroz poštivanje, poštivanje normi, kako se upravo taj prostor projektiranja smanjuje, taj nekakav prostor, prostor slobode, ono gotovo kao da sad nekakve parametre možemo unijeti u računalo, zapravo i sve će isprojektirati sam, sam za nas kako, kako treba. U organizaciji Think Space Money bavili ste se, u čijoj si ti organizaciji, da, bavili ste se pitanjem arhitekture bez novca. Najdraža, najdraža arhitektura jest arhitektura bez novca. Kakva je to arhitektura, kome ona ide i može li uopće postojati? Dakle, Think Space je krenuo kao ciklus međunarodnih arhitektonskih natječaja, eksperimentalnih, koji zapravo nisu zahtijevali gradnju i pokušavao je taj prostor promišljanja arhitekture proširiti kroz nekoliko, naravno, ciklusa, nekoliko tema. Prvi su se recimo ticali granica, gdje su se onda propitivale granice grada, ne ove granice u kojima gledamo u širenju, teritorijalnom širenju grada, nego zapravo nekakve granice u unjedravanju, odnosno ulasku u zemlju ili izdizanju. I pitanje su naravno i geopolitičke granice, ekološke, moralne granice, to je čak hrvatski arhitekt Njiriš bio žarator, do tako nekakvih ciklusa, znači sa temom novca, gdje smo pokušali kroz podteme teritorija, kulturnih institucija, odnosno kulture, kao i okoliša propitati kakva bi to bila arhitektura u kojoj zapravo novac kao valuta ne bi, ne bi vrijedila. Sad, bilo je to različitih, prijedloga i očekivanih prijedloga od korištenja crowdfundinga, korištenja bitcoina, ali zapravo važno je, važno je promišljati da u svaku arhitekturu naravno mora se uložiti, vrijednost. Hoćemo li mi novac smatrati, vrijednošću, to je isto nekakav ono osobni, kredo. Tako da i ti projekti su onda pokazivali svoja, svoja viđanja kreiranja arhitekture. Znači, opet to nije bila nekakva standardna arhitektura, gradnja nekakve kuće, to su možda bili ogromni pogoni sekundarnih plinovoda po Latinskim Amerikama ili slično. To su, bili širi, široko obuhvatni projekti. U jednom trenutku si izjavila da je zapravo neobično kako se u zadnje vrijeme mladi arhitekti sve više skloni konceptualnoj arhitekturi, te prestaju projektirati i uranjaju u
istraživanja i pisanje. Moram ti pitati, ne bi li to trebao biti očekivani početak za bavljenje arhitekturom? Ok, možda ne ovaj dio sa pisanjem, ali istraživanje i analiziranje, promišljanje bi trebao biti pretpostavka bavljenja arhitekturom. Da, da. Slažem se. Trebao bi biti, odnosno tako se nekako dogodilo u mom profesionalnom rastu. Zapravo počela sam isključivo sa specijalnim projektima, odnosno arhitektonskim natječajima koji zapravo veliki arhitekti ne smatraju stvarnom arhitekturom, jer male su šanse zapravo dobivanja tih natječaja, pogotovo kada se ulazi u nekakvu internacionalnu arenu. I mislim, svaki projekt, svaki tekst počinje istraživanjem, tako da je arhitektura počinje nekakvim istraživanjem, razgovorom sa zainteresiranim stranama, ali nekada u arhitekturi nije niti nužno, nekad postoje ipak i brzo potezna rješenja, da li je to riješiti majčinu kuhinju ili slično. Znači, različite su zapravo domene onda o kojima pričamo, ali drago mi je da arhitekti, znači neminovno i sa tom krizom negradnje, ulaze u druge sfere, u druge discipline. Znači, nema tog building booma, barem ne u Europi, on je izmješten na istok. Da, izmješten je na istok, no međutim, projekti koje onda se događaju u Europi mogu biti puno složeniji, ali naravno i interesantniji, bilo da je riječ o nekakvoj rekonstrukciji palače Fonda u Veneciji, ili zapravo da li je to priča o štićenju nekakve socijalne izgradnje bilo u Francuskoj ili u Velikoj Britaniji, koje je neminovno pred rušenjem, zato što opet ono nosi nekakvu političku ideju koju bismo svi htjeli izbrisati, i opet se vraćamo na onu ideju da je najlakše okriviti arhitekturu. Mm-hmm. Zapravo za sve nedaće koje nam se događaju. Rekao sam, kad smo se dogovarali oko ovog razgovora, zapravo sam ti sad vrlo nepošteno najavio da ću te pitati i o virtualnoj stvarnosti, u koju je sada Facebook uložio navodno 2 milijarde dolara. Kako će struka odgovoriti na te zahtjeve? Jer to će biti virtualni prostori koji će biti nekoj novoj generaciji jednaki ovoj nevirtualnoj stvarnosti. Zapravo, iskreno vjerujem da će struka, da struka upravo uopće neće biti pozvana. Mm-hmm. Pozvana u to pitanje. Znači, trenutno sada nosimo se nekako opet sa nematerijalnim radom arhitekata, znači sa neprodukcijom nekakvih proizvoda, ako uopće kuću možemo nazvati proizvodom. Za virtualne prostore još manje su onda zapravo potrebni arhitekti, ali virtualnost opet otvara jedno polje eksperimentiranja, znači ne možemo negativno govoriti o tome. A što će se dogoditi? Iskreno ne znam, možda će i tamo biti nekoliko kuća za legalizirati. Pa kada vidimo ove prostore na moru kod nas, i tu već djeluje kao da arhitekti odavno nisu potrebni. Da. To bi ćemo ostati, Hanna, da. Zapravo ja nemam problema s time da arhitekti nisu potrebni. Problem je u tome u gradnji što više zapravo bez nekakve prave potrebe. Ono što je lijepo, godinama smo radili te radionice kao otvorene arhitektonske radionice, savjetovališta, besplatna savjetovališta građana, kako nekakvim malim preinakama poboljšati svoj životni prostor. I zapravo onda doslovno upirali prstima koji jednostavni pomaci zapravo čine veliku razliku unutar jednog stambenog prostora. Od samih početaka, ako se vraćamo na taj arhitektonski fakultet, s koje s jedne strane branimo, s jedne strane ne branimo, to je lijepo u tim samim početcima
i kod profesora Vlahovića koji je jednostavno naučio da ono greška od 5 mm u stambenom prostoru usjeći će se u nečiji život puno više nego greška, nekako greška recimo u javnoj građevini. I kroz te primjere i kroz taj razgovor, doduše koliko god kratak bio, pokušavali smo ukazati, neću sad reći, na neku potrebu za razumijevanjem prostora ili nekako sada opravdanje arhitektonske struke, ali uopće ono ukazati građanima da može bolje. Znači, to je prilike to. Još čekamo rezultate Will Wright Prize nagrade. Ne čekamo za 2014. godinu, to je moj kolega Jose Ahedo iz Španjolske osvojio, ali svake godine zapravo ona je sad otvorena za svijet i evo, pripremi sam novoga prijedloga. Ja bih sad zamolio vas, ako imate pitanje, komentar, da se slobodno uključite. Ja vjerujem da je Ana Dana više nego raspoložena za... za pitanja. No. Milo, koje pitanje? Ima li pitanja? Evo, ja ću imati još jedno pitanje. Postoji ovoga, znači, da nekako, ovo tvoje izlaganje, postoji nekako kolektivna svijest o tome zapravo, da se to nosto prešućujem među kolegama, da li mislim ovo se... Kolektivna svijest o... Pa, to je jako teška situacija biti za čitavu struku, biti ta neoperativnost, jel? Da, naravno, postoji ta, kako je zoveš, kolektivna svijest, jednostavno treba sad postojati ono, i nekakav kolektivni napor u mijenjanju toga. Navikli smo najčešće žaliti se zapravo na okolnosti u kojima smo se našli, a ne preuzimati nekakve korake. Tako da, eto, uopće kako je i došlo do donošenja zakona o legalizacijama i kako zapravo struka nije mogla reagirati. Ali, kao što smo ono i pričali, situacija u Hrvatskoj nije posebna, nismo posebni. Kao što sam rekla, ne postoji niti fair play vani ili nekako poštivanje struke. Znači, treba vjerovati u kolektivne napore i sad trenutno nešto se vjerojatno i događa kroz udruženje hrvatskih arhitekata i različitih društava u mnogim gradovima. Evo, imam zadnje pitanje. Autorica si i mnogih izložbenih postava, među kojima se izdvajaju postave izložbe o eksperimentalnoj hrvatskoj fotografiji Nulta točka, značenja u kameri Austriji, u Gracu 2013. te postav izložbe arhivi premjeravanja i preraspodjele koje si radila sa našim prijateljicom. To su sve projekti na kojima sam surađivala blisko sa Sandrom Križić-Roban. Kako bilo penetrirati u svijet kuratora? ti projekti su mi užasno, užasno važni upravo zbog te bliske suradnje i na nekom kao ono gotovo izmicanja iz tog područja arhitekture. Pogotovo recimo ovaj zadnji arhivi preraspodjele i premjeravanja, intervenirali smo, znači, ne samo u prostoru izložbe, pokušali smo izložbu iznijeti u takozvani javni prostor, pokušali aktivirati, koliko god to zvučalo možda smiješno, i atri samih Klovićevih dvora, također stvoriti nekakvu novu vezu prema galerijskom prostoru Gradec, koji je više od desetak godina zatvoren, i zapravo otvoriti ga javnosti. Mislim da to nije percipirano dovoljno na van, koliko je to bila posebna prilika ponovno ući u jedan napušteni prostor, zapravo to ponovno za posjedanje grada, no međutim ta nekakva vanjska konstrukcija i dalje stoji. Nadamo se upravo tome da će programi nastaviti događati se opet u tom galerijskom prostoru. Što se tiče kustosa u umjetnosti, to naravno prepuštam uvijek kustosicama i zapravo funkcionira kao nekakva podrška
prostorna arhitektonska podrška u projektu. Zabilježeno je još jedno tvoje bježanje iz arhitekture, ali opet si joj se vratila. Naime, postala si nedavno autorica u emisiji Stvarnost prostora na Hrvatskom radiju Treći program. Kako biti ovoga novinarkom? Novinarkom? Ne bih nikad rekla da sam novinarka, ali znači, iskustva sa pisanjem imam već dosta godina. Ovo je samo novo iskustvo na radiju, a radio sam uvijek voljela kao i mediji. Znači, bježala je ovakvih nastupa na TV ekranima, znači radio je nekako pitak. Ali vrlo ti dobro ide, ne mogu se požaliti. Da, vrlo da. Si zahvalna sugovornica. volim raditi, zapravo s jedne strane taj novinarski rad zapravo je moj istraživački rad, znači uvijek razgovaram sa osobama čiji me rad baš onako intimno interesira i na neki način to je i autoedukacija koju onda pokušavam naravno i podijeliti sa slušateljstvom i to je nekakav ono princip života ili rada koji se zapravo ponavlja. Da li je to bila riječ o alternativnim ciklusima predavanja na arhitektonskom fakultetu koji smo zapravo ono počeli iz nekakve svoje osobne potrebe razvijanja projekata i htjeli dijeliti. Tako na neki način opet to mogu čitati i ovome radu na Hrvatskom radu u Treći probi. Evo, s obzirom da nam je još jedna gošća stigla dosta kasno, moramo i za nju ostaviti, na sve u redu. Moramo i za tebe jedno pitanje. Evo, ja ću sad pitati te, hoćeš li se ikada vratiti tom komercijalnom projektiranju? Ne mogu. A gotovo sa sigurnošću mogu reći da ne, ali... Aha. Pitaj me za 20 godina. Baš. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala vam što ste došli, nadam se da je bilo ugodno.